Na dešavanja na BiH političkoj sceni u ovoj sedmici osvrnuo se i Avdo Avdić. Pregled u nastavku. Prebrojavanje u toku. Broj 13 nekome donosi sreću, a nekome nesreću. Kogod bude dosegao u bošnjačkom klubu taj broj, bit će nezaobilazan faktor prilikom formiranja vlasti u federaciji. Shvatio je to čak i lider NIP-a Elmedin Konaković. Dva mjeseca su mu trebala da zaključi kako je Šmitov zakon i ustav ojačao HDZ i SDA, pa sad žali za starim odredbama. A dok traje bitka za posljednjeg Bošnjaka u Domu naroda Federacije, Milorad Dodik saopćava da je već osigurao 4 srpska delegata u Domu naroda Bosne i Hercegovine. A bez njegova 4 delegata nema entitetske većine na državnom nivou. Onda SNSD postaje neizbježan. Što znači da je potpuno tačna Dodikova izjava da će Srbi i Hrvati odlučivati o tome ko će od muslimana u vlast. I da se muslimani uzalud pate. Lideri trojke ove su sedmice bili u Mostaru. U domu HDZ-a su rekli da će sa Draganom Čovićem praviti programsku koaliciju. A program je, zna se. No lideri trojke barem pokazuju neku inicijativu, za razliku od Bakira Izetbegovića. On još uvijek u svom domu vida izborne rane. No njegova je supruga agilna. Prihvatila je mandat u Skupštini kantona Sarajevo. Za pravljenje spektakla nije potrebna diploma. U sedmici za nas stigao je i glas iz Amerike. Gabriel Escobar kaže da islamska zajednica ne shvata Šmitove izmjene izbornog zakona. Onda je odgovorila islamska zajednica upozoravajući da se na Balkanu prave ustupci ruskim političarima. I tako će započeti proces radikalizacije Bošnjaka. A Srbija postaje američki partner broj 1 na Balkanu. Što će tek narednih mjeseci osjetiti Kosovari.